Izgleda da će sad tuča. Nažalost. A kad dođe tuča, odeše paradajzi. Za sad je sitna neka. Dobro, dobro, možda. Možda prođemo, dobro. A možda i ne, vidit ćemo sad. Uglavnom vjetar je najprije došao sa moje desne strane. Sad se vjetar smirio. Sad kiša pada malo jače. Ali uglavnom vjetar je stao.